Dečurlijada je manifestacija takmičarskog karaktera namenjena deci školskog uzrasta od 1. do 8. razreda. Takmičenje se sastoji iz 4 discipline u oblasti znanja i sport. Svaku školu predstavile su ekipe od po 4 člana, od kojih su 2 takmičara uzrasta od 1. do 4. razreda, a preostala 2 od 5. do 8. U krajnje neizvesnom finalu osnovci iz Brodareva pobedili su vršnjake iz Seljašnice. Pored pokazanog znanja i umeća u sportskim veštinama, pobednici kažu da im je značila i velika podrška publike. Pa iskreno sam se nadao da ćemo doći u finalu, ali nisam znao da li ćemo pobediti. Dosta nam je značila i podrška ljudi i publike. Osnovna škola Mihajlo Baković iz Seljašnice stigla je u finale, ali za nijansu su bili loši u kvizu znanja, tako da su osvojili drugo mesto. Pa dopada mi se ovaj drugi put da ja učestvujem u ovoj manifestaciji. Učestvovala sam pre 4 godine i ovaj put sam više zadovoljnija. Idejni tvorac ove manifestacije Zvonko Mandić kaže da je zadovoljan kako je sve proteklo, kao i da je ova manifestacija jedinstvena u regionu. Zadovoljan sam jer evo uspjeli smo da preživimo i 14. Dečurlijadu. Nije to nimalo jednostavna manifestacija, mnogo je tu detalja. Mi smo godinama usavršavali sve ovo i nadam se da smo uspjeli da postignemo nešto što, evo, priznaćete, nema nigde u regionu, nigde ne možete naći nešto slično. Ali moram da stvarno pohvalim i Adnana Muškića koji je jedno otkrovenje značajno. Mi smo uneli jedan profesionalizam u sve ovo jer ovdje ima dosta tih sportskih elemenata i tu smo mi sa voditeljima koji su obično bili deca nekad znali da napravimo nenamerne greške. Sad nema tih grešaka, unapredili smo mnoge elemente, naravno prezadovoljan sam. Pored 7 osnovnih škola iz Prijepolja na manifestaciji učestvovala i osnovna škola Živko Ljujić iz Nove Varoši. U revijalnom delu manifestacije nastupili su mališani iz vrtića Miša Cvijović, zatim dečja grupa Mašta i folklorni ansambl Doma kulture Prijepolje.